Valjevska biblioteka ima jedan primjerak Mein Kampfa, a u prošloj godini izdavana je samo 10 puta. Kod mladih čitalaca knjiga je izazvala interesovanje zbog filma Šišanje. Određeni ljudi je uzimaju čisto zbog nekih historijskih podataka, a par mladih je pročitalo knjigu čisto pod utjecajem filma Šišanje. Izazvalo je kod njih određeno interesovanje da vidi šta se radi u toj knjizi, o čemu se pisalo, mada nisu mnogi ni svjesni težine te knjige i njenog sadržaja i nisu ni bili bitni toliko ti historijski momenti koliko samo je probudio naslov interesovanja jer se pominje knjiga u okviru filma i to je njihov motiv glavni bio. Mladi sa kojima smo razgovarali knjigu nisu pročitali, ali imaju planu, kažu prvenstveno zbog historijskih činjenica, a ne zbog filma. Nisam pročitala knjigu, znam otprilike o istorijskim činjenicama i to, ali... A da li bi uzela da je čitaš? Pa možda u nekoj bližoj budućnosti, možda. Zbog čega? Šta je to što bi te navelo da pročitaš? Pa iskreno volim taj period u istoriji Drugi svjetski rat, jer je dosta uticao na nas danas što se tiče i tehnologije i pronalazaka, nauke. I iskreno zbog toga. Nisam pročitao knjigu, ali planiram da je pročitam već duže vrijeme. Tako da interesuje me taj period istorije u kome se govori u toj knjizi. Ima čak i film snimljen po tome. Planiram da je pročitam u skorije vrijeme, sigurno. Stariji čitaoci kažu da nemaju interesovanje da je pročitaju, jer o Hitleru i tako iz istorije već sve znaju. Ja znam Hitlera onako, mislim, šta je uradio, tako da ne treba čitati Mein Kampf. To je njegova ideologija, mislim, tu je opisana, naravno, biografija sa ideologijom, s kojom je on krenuo da osvoji, da sve crne, cigane, ove obojene, jevreje uništi. E, pardon, samo po mom mišljenju, jevreje on uništavao zbog toga, nije zrazi kod ovi crnaci, ove smatru nižom rasom, a jevrije se on plašio kao više rase, jer su jevrije držali kapital pred njegov rat. On imao pare za topove, jer jevrije sav kapital držaju u Nemačka. Kad plašio se njih kao pametnijih. Da li ste možda pročitali knjigu Mein Kampf? Ne. Je li imate možda nameru da je pročitate? Pa sad kad ste me posjetili, možda ću da pročitam. E sad kad sam vas ja posjetila, zašto biste vi nju uopšte pročitali? Pa zanima me šta tu piše. Što da ne? Ako nije zabranjeno za čitanje, ako je zabranjeno utoliko pre. Mein Kampf je politički manifest, a mladima pažnju privlači isključivo zbog toga što je autor Adolf Hitler. Iskreno govoreći, intrigantna je zbog samog autora koji je napisao u stvari svoj manifest na kome se počiva celokupan Drugi svjetski rat. Tako da mlađa generacija kada se interesuju za tu knjigu, njihovi porivi su sasvim druge prirode. Da pročitaju nešto o toj ličnosti, da saznaju neke historijske podatke, kada se uvere da je to u stvari jedan manifest, politički manifest, onda vrlo lako odustaju te knjige. Priča počinje u starom Lindsberškom zatvoru u kojem je tokom 1924. godine Adolf Hitler napisao Mein Kampf. Dve godine kasnije Hitler je oslobođen i ta knjiga postaje središte njegovog uspona ka moći. Zahvaljujući njoj, Hitler se nameće kao vodeća ličnost ekstremne desnice, jedan savršeno verodostojan Führer. Krajem 1932. godine, pred sam dolazak nacista na vlast, Mein Kampf je već bio prodat u 290.000 primjeraka. Ova knjiga tog momenta od Hitlera pravi milionera.